Poštovani gledaoci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Danas su u Staroj Pazovi boravili predstavnici Švedskog međunarodnog centra za lokalnu demokratiju, Stalne konferencije gradova i opština iz Srbije i članovi projektnog tima iz Kumanova, Velesa, Skoplja, Aranđelovca i Beograda, koji su imali prilike da prisustuju prezentaciji projekta urbanog planiranja centra Stare Pazove. Goste je dočekao Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, koji ih je upoznao sa svim potencijalima opštine, a razlog posete je projekat urbanog planiranja centra Stare Pazove sa kojim je naša opština odabrana u konkurenciji 16 opština i gradova u Srbiji. Kao jedan od osnovnih metodoloških koncepata prilikom realizacije projekta uređenja centralnog bloka 4 biće primenjen švedski pristup integralnog planiranja, takozvani Symbio City, kako bi se postigao bolji kvalitet urbanog okruženja. U projektnim aktivnostima učestvuju javno preduzeće Urbanizam i Kancelarija za lokalno-ekonomski razvoj opštine Stara Pazova, čiji su predstavnici gostima pokazali kako sada izgleda centralni blok 4, pokazavši im i znamenitosti u centru Stare Pazove. Operativnim radom pripadnika policije u Staroj Pazovi i Inđiji rasvetljeno je krivično delo izazivanje opšte opasnosti izvršeno pre više od 5 godina. Po nalogu nadležnog tužioca određeno je zadržavanje za 27-godišnjeg NV koji se tereti da je u novembru 2010. godine bacio eksplozivnu napravu u dvorište jedne privatne kuće u Staroj Pazovi. Povređenih nije bilo, a materijalna šteta je procenjena na oko 500.000 dinara. Osumnjičeni je uz krivičnu prijavu za izazivanje opšte opasnosti i nedozvoljenu proizvodnju, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija dovedena na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi, nakon čega mu je određen pritvor do 30 dana. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da nije siguran da će nova vlada biti formirana pre dolaska predsjednika Kine u Beograd, a upitan za konsultaciju unutar koalicije i Srpske napredne stranke o budućoj vladi, rekao je da precizno zna šta svi misle i žele. Poručuje da će vlada biti formirana u prvoj trećini zakonskog roka. Vučić je najavio i da će sljedeće sedmice nastaviti konsultacije o formiranju nove vlade i da će na njih zvati samo one sa kojima misli da sarađuje i da se dogovori. Ministar financija Srbije Dušan Vujović rekao je na regionalnom samitu ministara financija, guvernera i direktora poreskih uprava u Bečićima da Srbija štenjom izlazi iz krize i ocenio da beleži značajan rast bruto domaćeg proizvoda. U prvom kvartalu ove godine zabeležili smo rast bruto društvenog proizvoda od 3,5%, kaže Vujović. Dodao je da Srbija od poplava u maju 2014. godine i vremena ozbiljne ekonomske krize i pada bruto društvenog proizvoda došlo do značajnog privrednog rasta. Mesna zajednica Belegiš juče je obeležila slavu Spasovdan. Večernje služenje u crkvi Svetog Nikolaja obavio je sveštenik Luka Simić, a u obredu sečenja slavskog kolača učestvovao je i Aleksa Milosavljević, predsjednik mesne zajednice Belegiš. Povodom slave u Belegišu, Udruženje žena Vera organizovalo je izložbu radova na platovu ispred crkve, a članovi kulturno-umetničkog društva Mitanče su izveli kraći umetnički program na platovu ispred lovačkog doma. Slavlje Belegišana uveličali su brojni gosti na čelu sa Đorđem Radinovićem, predsjednikom opštine Stara Pazova. Ovo prilika i da fudbalski klub iz Belegiša Hajduk 1925 Podunavac zvanično proslavi titulu prvaka u Sremskoj ligi i da kapitenu Milanu Kalabi Slavko Tuveđić, predsjednik područnog fudbalskog saveza Srema, uruči pehar. U popodnevnim satima odigrana je i prijateljska fudbalska utakmica između veterana reprezentacije opštine Stara Pazova i Crvene zvezde iz Beograda, koja je završena 3-3. Đak generacije osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi je Jovana Gutović. Jovana je i jedna od devetoro Vukovaca. Diplomu sportiste generacije ponela je Ivana Miljuš. Njima su juče uručene Vukove i posebne diplome, kao i pokloni mesne zajednice Nova Pazova. Direktor škole Strahinja Blagojević je naglasio da je ovo bila još jedna dobra generacija, ali su kriterijumi škole visoki, tako da je od 158 osmaka samo devetoro Vukovaca i mnogi su bili blizu tom uspehu. Predsjednik savjeta mesne zajednice Nova Pazova Željko Mađarević izrazio je zadovoljstvo što se lepa tradicija nagrađivanja učenika nastavlja. I ove godine najboljim učenicima je u ime mesne zajednice uručio tablet računare i laptop računare đaku generacije i direktoru škole. Centar za kulturu Stara Pazova obaveštava publiku da predstava Eling Beogradskog dramskog pozorišta, koja je bila najavljena za subotu 18. jun, neće biti održana. Svi koji su ulaznice već kupili mogu da ih vrate u Centar za kulturu. Kada će se igrati ova predstava, bit će naknadno saopšteno.
Folklorni ansambl Dukat iz Stare Pazove organizuje ovog vikenda četvrte Stelene dane. U okviru ove manifestacije, ustanovljene na znak sećanja na dugogodišnjeg člana ansambla Stelu Gundelj, prvi put je organizovan susret Dukata, odnosno koncert nekoliko ansambala iz Srbije i Republike Srpske koji nose naziv Dukat. Sutra će zajedno sa domaćinima nastupiti Novosadsko društvo Svetozar Marković i Omladinski tamburaški orkestar Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav iz Golubinaca. Manifestacija Stelini dan je humanitarnog karaktera. Prethodnih godina su kupljeni aparati za Pazovački dom zdravlja, a ove će novčane priloge nameniti Nikoli Vulinoviću, momku iz Stare Pazove koji boluje od karcinoma karlične kosti. Vreme sutra tokom jutra vedro, pre podne biće pretežno sunčano i toplo. Sredinom dana očekuje se povećanje oblačnosti, pa se u poslepodnevnim i večernjim časovima očekuje promenjivo oblačno, sparno i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna dnevna temperatura 27 stepeni. Bilo bi to sve u ovom izdanju vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.